Dejan Majstorović, košarkaš Dunava i Starih Banovaca, reprezentativac Srbije u basketu, po drugi put uzastopno je proglašen za najboljeg sportista u opštine Stara Pazova. Njemu je nagradu uručio Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Majstorović je sa reprezentacijom Srbije prošle godine osvojio bronzanu medalju na prvim evropskim olimpijskim igrama u Baku, zvanično je drugi basketaš na svetu, a sa ekipom Dunava izborio je plasman u drugu mušku ligu. Neposredno, pošto je još jednom proglašen za najboljeg sportistu, Majstorović je u izjavi za radio televiziju Stara Pazova zahvalio svima koji su doprineli da dobije laskavo priznanje. Osjećaj je stvarno fenomenalan, ali ja bih želeo pre svega da pomenem neke ljude bez kojih bi ovo bilo nemoguće. Želeo bih da pomenem moje saigrače iz basket kluba Novi Sad Al Vagda, Marka Savića, Marka Ždera i Dušana Domovića Buluta, koji su mi pomogli naravno u svim tim uspjesima i bez kojih ovo ne bi bilo moguće. Također bih se zahvalio svojim saigračima iz košarkaškog kluba Dunav i želeo bih da se zahvalim također svom treneru individualnom Danilu Lukiću, Mitu Rašiliću iz košarkaškog kluba Dunav i stvarno bez podrške porodice, devojke, sestre i tako dalje i drugara, bez kojih to ne bi bilo moguće. Tako da, osjećaj je stvarno fenomenalan, već drugi put za redom osvojim ovu nagradu. Sad na meni je samo da i ove godine nastavim da treniram jako, da ponovimo iste uspehe i nadam se da se vidimo i do godine na ovom istom mestu. Najbolji sportski kolektiv u prošloj godini je košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca, koji je bez izgubljene utakmice izborio plasman iz prve regionalne lige Grupa Sever u drugu mušku ligu Srbije. Kapitenu Marku Vasiću pehar je uručio Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, koji je još jednom istakao da su sportisti najbolji ambasadori naše opštine i da će lokalna samouprava nastaviti da ih pomaže kako bi postizali još bolje rezultate. Smatram da je i obaveza svako ko vodi lokalnu upravu ili opštinu i svakog onog ko učestvuje u tom radu, jer znamo koliko je sport bitan i za celu, i za sve građane naše opštine, ali naravno najbitnije za mlade ljude koji se time bave. Ja sam zaista ponosan na sportiste Stare Pazove i dok sam ja tu u mogućnosti i dok odlučujem o tome, trudit ćemo se maksimalno da pomognemo sport. Stara Pazova ima zaista veliki broj sportskih klubova od kojih si zaista veliki broj postiže jako dobre rezultate, što smo večeras i videli. I zaista hvala Radio Televiziji Stara Pazova što se uvek pobrine za to da se proglase najbolji i danas ovo i jesu među najboljim sportcima. Naravno da je bilo još mnogo dobrih, ali ovi koji su dobili nagrade sigurno su među najboljim. Mislim da u narednom periodu kažem da vremena u Srbiji nisu ni malo laka za sport, ali moja obaveza i svih ljudi koji rade u lokalnoj upravi je obaveza da obezbede onoliko koliko je neophodno da sport postoji, da se razvije u našoj opštini i tako će biti i u budućem. Pored Majstorovića i Dunava, nagrade su otišle u ruke još 4 sportiste pojedince i 4 kluba, a dodeljene su i specijal nagrade. Na svečanosti koja je organizovana u pozorišnoj sali proglašeni su i najbolji treneri, najbolji sportski radnik, sportista za doprinos razvoju sporta, kao i najbolji junior, pionir, nade sporta, a proglašeni su i najbolji u okviru školskog sporta. Proglašenju najboljih prethodio je 10-minutni film o najznačajnijim sportskim događajima koji su obeležili 2015. godinu. Generalni pokrovitelj 49. izbora najboljih sportista je bila opština Stara Pazova, a u izboru su učestvovali Sportski savez opštine Stara Pazova i Radio Televizija Stara Pazova. Opširni izveštaj sa ove sportske manifestacije emitovat ćemo u ponedeljak u emisiji Sportski pregled.